nekoliko minuta vidjet ćete opširnije šta je proizvod Unimax, ali ja vam mogu reći da on eliminiše negativne efekte primjene mineralnih đubriva, poboljšava vodno-vazdušni režim zemljišta, ubrzava početni rast biljke, povoljno utiče na plodnost zemljišta i pomaže lakše usvajanje fosfora, azota, kalijuma i mikroelemenata iz zemljišta. Agrounik tehnologija. Nauka posvećena prirodi. Analiza zemljišta pre nego što ste isto radili u prirodi, ali ono što je tema ovog razgovora jeste Unimax. Unimax je potpuno nova tehnologija u mikrobiološkim đubrivima. On je u čvrstom stanju. Bakterije su nanete na čvrst nosač zeolit. Imamo dve vrste Unimaxa. U brown vreće se nalazi Unimax, čija je veličina granula od 4 do 8 mm. On se primenjuje tako što se stavi u mašine kojima se rastura đubrivo, kao što se primenjuje i obično mineralno đubrivo. Također imamo i Unimax čije zeolit granulacije od 0,5 do 1,5 mm. On se nalazi u narandžastoj vreći i on se koristi prilikom setve depozitorima. Kako se seje, tako iz depozitora izlaze ove granulice blizu semena, odnosno kasnije blizu korenog sistema biljke. Bakterije izlaze iz ovog zeolita, dospevaju na korenog sistema biljke i tu vrše ishranu biljke. U zavisnosti od analize zemljišta i sadržaja fosfora, pre svega u zemljištu, količina mineralnih đubriva se može smanjiti za 20 do 50%. To posebno preporučujem u zemljištima koja imaju visoke pH vrednosti i visoke koncentracije fosfora. Kakva je uloga zeolita u Unimax proizvodu? Pa zeolit je ovde kod nas nosač za bakterije. Zeolit je jedan prirodni mineral koji je našao široku primjenu. Mi specijalnom tehnologijom, formiranjem biopolimera, taj iste bakterije stavimo i na površinu zeolita. One odatle izlaze, snabdevaju biljke hranljivim elementima, međutim, taj zeolit ostaje u zemljištu, ima veliku ulogu za plodno zemljišta. Poboljšava se mehanički sastav zemljišta, poboljšava se struktura zemljišta, što direktno utiče na vodno-vazdušni režim, odnosno na snabdevanje biljaka vodom. Zeolit tu može pomoći pošto je on dobar absorber, pa on višak vode usvoji, a posle i otpušta. Tako da u uslovima kada nema dovoljno vlage u zemljištu, zeolit tu može puno da pomogne. I on je zaista tu jako dobar da se koristi Unimax, odnosno zeolit plus bakterije koje su te koje snabdevaju biljke hranivima, odnosno oslobađaju rezerve fosfora i azota koje se nalaze u organskom obliku, oslobađaju ga u obliku koji biljka može da usvoji. Agrounik tehnologija. Nauka posvećena prirodi.